Mitro is on fire je pesma navijača koja na pravi način opisuje igre i formu Aleksandra Mitrovića, kao i nadimci Mitrogol i Mitroglicerin. Prkos da na terenu žustar i borben, često je trn u oku protivničkim igračima, a neretko i sudijama, ipak kada nije na stadionu Mitrović je sasvim drugačiji, smiren i opušten. Mitrović je porodičan čovek koji voli jednostavne stvari. Njegov život čine kuća, trening, porodice i prijatelji. Aleksandrova najveća podrška su Kristina i njihovi sin i ćerkica. Mitrović je rođen u Smederevu 16. septembra 1994. godine. Tokom detinjstva mnogi razmišljaju čime bi želeli da se bave kad porastu. Međutim, kasnije u periodu sazrevanja malo ko uspe da ostvari te želje. Aleksandar Mitrović primjer je da su dečački snovi ipak dostižni. Kao dečak bio je jako nestašan. Sam je pričao anegdotu kada je sa drugovima kamenjem gađao vozove, a baš on razbio prozor. Roditelji su ga uvek podržavali i usadili mu pobednički duh od malih nogu. Otac mu je govorio da nije postao futbaler, da bi zbog svog temperamenta verovatno postao kickbokser. S 11 godina postao je član Partizanove omladinske škole futbala, a kao prvotimac debitovao je 2011. godine u Teleoptiku, gde je odigrao 25 mečeva i postigao 7 golova. 27. juna 2012. godine još sa nekoliko Teleoptikovih prvotimaca potpisao svoj prvi profesionalni ugovor sa Partizanom. Do kraja debitanske sezone Mitrović je odigrao 36 utakmica u svim takmičenjima i postigao 15 golova, uključujući i gol u večitom derbiju. Osvojio je titulu i te godine je ušao u idealan tim Super lige, iako je bio jedan od najmlađih igrača u timu. Njegov talenat nije prošao nezapaženo u Evropi, pa je nakon mnogo spekulacije 12. augusta 2013. godine prelazio u belgijski Anderlecht. U prvoj sezoni je bio najbolji strelac tima kada je osvojio prvenstvo i Superkup Belgije, a u drugoj sezoni je sa 20 postignutih golova na 37 odigranih mečeva bio najbolji strelac prvenstva Belgije i osvojio kup. U julu 2015. potpisao je petogodišnji ugovor sa Newcastlom. U prvoj sezoni u kojoj su svrake ispali iz ligi, Mitrović je za Newcastle u premijer ligi dao 9 golova. Imao 4 asistencije za 22 nastupa, dok je u sledećoj sezoni u Championshipu samo 11 puta bio starter i dao 4 gola. Posle povratka u premijer ligu 2017. godine, mesecima Aleksandar Mitrović tavorio u Newcastle, gde mu Rafa Benitez uporno nije davao priliku da zaigra i jedva je čekao zimski prelazni rok kako bi promenio sredinu. Posljednjeg dana prelaznog roka u dramatičnom finišu Mitrović je stigao na pozajmicu engleskog drugoligaša Fulham. Iako je već bio u Briselu gde je trebalo da dovrši ranije dogovorenu pozajmicu u svom nekadašnjem klubu Anderlechtu, čekajući se umalo na svesti od gladi i pregovori su propali. Ipak, zahvaljujući Slaviši Jokanoviću i Snapchatu i porukama koje su razmenili nekoliko minuta pre ponoći, Mitrović je završio u Fulemu. Slaviša mu je rekao da ne radi glupe stvari, rekao mu je da svoju strast usmeri na davanje golova, a ne na neke lude startove. Tako je i bilo. Mitro je bio on fire i prosto je eksplodirao i posle fantastične polusezone, najviše zahvaljujući Mitroviću i Jokanoviću, Fulham je opet u Premier ligi. Mitrović je stav reprezentacije je veoma jasan. Biti Srbin je nešto na što sam najponosniji. Moja zemlja je bila u mnogo ratova. Nikada se ne predajemo. Mi se borimo za slobodu. Srpski mentalitet je veoma jak. Baš zbog toga kroz šta smo prošli. Mogu da se kladim da svaki Srbin ovako razmišlja. Sa mladom reprezentacijom do 19 godina 2013. godine osvojio je evropsko prvenstvo u Litvaniji i proglašen je za najboljeg igrača prvenstva. Iste godine debitovao je i za A selekciju Srbije protiv Belgije u Briselu. Svoj prvenac u dresu reprezentacije postigao je na utakmici protiv Hrvatske, odigranoj 6. septembra 2013. godine. U kvalifikacijama za svetsko prvenstvo u Rusiji bio je najbolji strelac reprezentacije, a na mundijalu se takođe upisao strelce. Napad reprezentacije Srbije se ne može zamisliti bez Aleksandra Mitrovića, a najvažniji golovi su tek pred njim. Ostaje nam da vidimo šta će biti sa Brazilom.